السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, zadnje nekoliko hudbe sam govorio o Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu i danas ću da spomenem zadnje događaje u vezi njega. Njegovo ime je posebno spomenuto kao jedan od kandidata Ensarija. Oni su željeli da on bude nominovan za halifu poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib u Sirat Hatamun Nebijin piše da Ensarije su ga željeli da postave za halifu zato što je on bio poglavica jednog velikog plemena. Kada je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu bio izabran za halifu, Sad bin Ubada je ostao u nekoj sumnji zbog toga što su Ensarije željeli njega da postave za halifu. I Hazur kaže, ja ću da spomenem ovaj događaj zato što je vrlo važan i spomenut ću ga kroz riječi Hazreti Muslim Mauda radijallahu anhu koji je prosvijetlio ovaj događaj svojim komentarom. Kako god prije nego što predstavim riječi Hazreti Muslim Mauda radijallahu anhu, navešću jedan hadis i historijske detalje. Humeid bin Abdurrahman prenosi, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Hazreti Ebu Bekr je bio izvan Medine, u nekoj blizini. On je došao, otkrio je poslanikovo blagoslovljeno lice i poljubio ga je. Tada je rekao, neka su moj otac i majka žrtvovani radi tebe, kako je tvoj lik bio čist i istinit u toku tvog života, a čak i sada kada si preminuo. Onda je rekao, kunem se gospodarom Kabe da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je preminuo. Onda je Hazreti Ebu Bekr i Hazreti Omer radijallahu anhu brzo otišli u Sakifa Benu Saida su došli. Kada su stigli tu, Hazreti Ebu Bekr je govorio prvi i počeo je da nabraja sve odličnosti Ensarija koje su spomenute u časnom Kur'anu i sve što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo u vezi njih. Onda je rekao, dobro znate da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kad bi svi ljudi krenuli u jednu
u jednom smjeru, a Ensarije u drugom, ja bi išao uz Ensarije. Onda se obratio Hazreti Sadu i rekao: O Sad, da li se ti sjećaš, sjedio si u skupu sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao da Kurejšije imaju pravedno pravo za hilafet. Oni koji su pobožni će da prate pobožnu osobu od Kurejšija, a oni koji su zli, oni će da prate one zle iz Kurejšija. Sad je tada rekao si istinu. Mi smo veziri, a vi ste vođe. Ovaj hadis je iz Musnad Ahmed bin Hanbal. U vezi ovoga u Etakatul Kubra je zapisano kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Ebu Bekr radijallahu anhu je poslao poruku Sad bin Ubada da dođe i da uzme bejat, zakletvu, jer su svi, uključujući njegovo pleme, dali zakletvu. Sad je odgovorio: tako mi Allaha, ja neću uzeti bejat dok ne ispucam sve strijele iz moje kutije. Prema ovome vidimo da je odbio da da zakletvu, bejat, i dok ne budem se borio protiv tebe zajedno sa ovim ljudima iz mog plemena koji su sa mnom. Kada su vijesti stigle do Hazreti Ebu Bekra, Bašir bin Sad je rekao: o halifa, poslanikov halifa, on je odbio i čvrsto stoji pred svojom odlukom. On neće dati tebi zakletvu i da bude ubijen. I on nikada neće biti ubijen dok svi iz njegovog plemena i njegova djeca ne budu ubijeni. Slično, oni ne mogu biti ubijeni dok čitavo pleme od Hazridž nije pogubljeno. A oni neće moći biti pogubljeni dok pleme Aus ne bude. Onda nemoj da ih napadaš. Sada kad ljudi znaju o ovome, oni neće biti u stanju da ti naude. To jeste, mnogi ljudi iz njegovog plemena su dali bejat, zakletvu Ebu Bekru radijallahu anhu. I nije važno ako on to ne želi da da, jer on je osoba koju su napustili. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je prihvatio savjet od Bešira i ostavio je Hazreti Sada na miru. Posle ovoga, kada je Hazreti Omer radijallahu anhu postavljen za halifu, sreo se sa Sadom i rekao je: šta ti kažeš, o Sad? On mu je rekao: šta govoriš, o Omere? Ovo je njihov razgovor između njih dvojice. Hazreti Omer je rekao: da li si ti isti kao prije? Sad je odgovorio: ja sam isti kao prije. U vezi toga da je Hazreti Omer radijallahu anhu bio izabran za halifu i da su mnogi ljudi mu dali bejat, ali on i dalje je imao isto mišljenje. Hazreti Sad radijallahu anhu je tad rekao: tako mi Boga, tvoj drug, to jeste Ebu Bekr radijallahu anhu, je bio draži meni od tebe. Onda je rekao: ja sam se probudio u takvom stanju da mi nije drago što si moj komšija. Hazreti Omer je tada rekao: kogod ne voli društvo svog komšije, treba da se udalji od njega. Hazreti Sad je rekao: neću zaboraviti ove riječi, i kao uradit će prema njima. Rekao je: odselit ću se u komšiluk koji je bolji od tvog. Hazreti Sad se posle odselio u Siriju. U jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Sad radijallahu anhu dao bejat Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu zajedno sa cijelim njegovim plemenom. Hazur kaže: kao što sam rekao ranije, da je Muslih Maud radijallahu anhu objasnio zašto je važno dati bejat, zakletvu izabranom halifi, i sada ću da kažem o tome.
Na jednoj hudbi Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je rekao: Katal znači prekinuti sve veze s nekim. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada su neki ljudi počeli da imaju različito mišljenje u vezi hilafeta, Ensarije su smatrali su da hilafet je trebao da ostane sa njima, zato što su oni bili rođeni u tom mjestu, ili ako bi trebao da bude halifa od muhadžira, onda jedan treba da bude od njih. To je bilo njihovo mišljenje. Benu Hašem smatrali su da hilafet je njihovo pravo, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pripadao njihovoj porodici. Iako su muhadžiri smatrali da halifa mora da bude iz Kurejš, jer Arabija ne bi nikoga drugog prihvatila osim osobu koja je Kurejšija. Ali oni nisu predstavili ničije ime. Radije oni su željeli da to bude izglasano ime. I koga god muslimani budu izabrali, on će biti postavljeni halifa. Kada su ovo rekli, Ensarije i Benu Hašim su se složili. Kako god, jedan Ensarija se nije mogao da složi s ovim i da shvati mudrost iza ovoga, a to je bio taj isti Ensarija kojeg su Ensarije bili predstavili da bude izabran za halifu. Možda je smatrao ovo uvredom njemu ili uistinu nije mogao da shvati ovo. Koji god je razlog bio, on je rekao da nije spreman da da zakletvu bejat Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu. U nekim historijskim knjigama je zabilježeno da je Omer radijallahu anhu rekao da treba sad da se ubije, kako god on ga nije ubio, niti bilo ko drugi. Neki eksperti govore da ovo je značilo da trebaju da prekinu vezu sa Sadom. U drugim historijskim zapisima stoji da je Hazreti Sad redovno išao u džamiju, ali bi klanjao svoje namaze odvojeno i odlazio bi. I drugi ashabi nisu govorili s njim. Znači, jedna interpretacija toga ubijte Sada znači da prekinu komuniciranje s njim i da se ne druže s njim. Hazreti Muslim Maud dalje govori u ovoj hudbi, spominje da je govorio na prijašnjoj hudbi, da je rekao da Ensarije su željeli da iz njihovog naroda bude postavljen halifa, kako god muhadžiri, pogotovo Ebu Bekr radijallahu anhu im je objasnio da ovo neće biti korisno za umet, zato što muslimani ovo ne bi nikad prihvatili. Kada su se muhadžiri i Ensarije skupili i oni su se dogovorili i složili da trebaju da izaberu osobu i svi daju zakletvu i svi su se složili da to bude Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, ti prisutni tu. Debate su se tad vodile i odlučeno je da osoba ne može biti od Ensarija zato što ne bi bilo to korisno za islam i da osoba treba da bude iz muhadžira. I tada su se svi složili da ta osoba treba da bude Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. Hazreti Muslim Maud dalje piše: na prošloj hudbi sam rekao kada je Hazreti Sad odbio da da zakletvu, da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao da Sad treba da se ubije, ali niti je Hazreti Omer to uradio ni bilo koji drugi ashab. Kao što je spomenuto, Hazreti Sad je ostao živ do hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu i on je preminuo u Siriji. On se preselio u Siriju i tu je preminuo. Učenjaci iz prošlosti su zaključili da te riječi Hazreti Omera radijallahu anhu nisu značile da on se pogubi i bude ubijen. To je značilo da oni nemaju komunikaciju ili bilo kakvo druženje s njim. Drugim riječima, u arapskom rječniku katal ima
mnogo različitih značenja. Iako na urdu jeziku katel znači samo da nekoga ubijete, ali ako je katel riječ koristi se na arapskom jeziku, ima mnogo različitih značenja. Jedno od tih značenja je da jednostavno prekinete druženje i vezu sa tom osobom. I prema ovome što je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao, to je zaključeno da on nije naredio da se on ubije, već da se prekine kontakt s njim i veze sve. Da se jednostavno drži distanca i da se ne razgovara s njim. Jer ako je to mislio, onda zašto ga nije ubio? Mi dobro znamo kako je hrabrost imao Hazreti Omer radijallahu anhu. Ili zašto bilo ko od ashaba to nije uradio. Prema nekim hadisima se navodi da je Hazreti Sad bio živ i poslije hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu i nijedan ashab nije ni prstom ga dotakao. I možemo da vidimo iz ovoga da te riječi ubijte ga je značilo jedino da se s njim ne komunicira. Hazreti Muslim Maud dalje govori i kaže da poslije ove hudbe, kada je on to naveo, da je jedan od naših članova rekao, iako Hazreti Sad nije uzeo bejat, on je bio uvijek uključen u neke konsultacije i dogovore. To jeste, iako nije dao bejat, da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu pitao za njegovo mišljenje u vezi nekih stvari. Hazreti Muslim Maud dalje kaže, ovo mogu biti samo dva razloga zašto je ova osoba to rekla u vezi Hazreti Sada. Ili želi da se ne složi sa mojom interpretacijom riječi katel, ili njegovo mišljenje je da ako neko ne da zakletvu bejat halifi, da to nije neki veliki prekršaj. Zbog toga što sad nije dao zakletvu, ali i dalje je bio pitan za neke stvari. I zbog toga on misli da dati zakletvu hilafetu halifi jednostavno nije od neke velikog značaja ili kao nije veliki prekršaj. Hazreti Muslim Maud dalje kaže, jednom je pjesnik napisao, greške i nedostaci osobe su skriveni dok ostanu u tišini, ali kada osoba počne da govori, ona kaže svoje nedostatke, ali dok god su tihi i ne govore, ti nedostaci ostaju skriveni. Ali onda počnu da govore i tako otkriju svoje nedostatke. Hazreti Muslim Maud dalje govori, ova osoba koja je dala komentar ili želi da se suprotstavi tome da je vrlo važno dati bejat halifi, ili želi da da svoje znanje. I on kaže, oba dvoje ovo su neispravno. Pokazivati svoje znanje na ovakav način kad ovi komentari su daleko od istine, čovjek samo ostaje da se nasmije takvoj osobi. Što se tiče u vezi života od ashaba, postoje 3 vrlo važne knjige, vrlo poznate u vezi njihovih života. I svaki događaj u vezi njihovog života se može naći u ovim knjigama. To su Tahzibu Tahzib al-Asaba i Ustul Gaba. Sve 3 ove knjige govore u vezi Sada da je živio odvojeno od ashaba i kada se preselio u Siriju, tu je i preminuo. Onda on navodi leksikone koji govore u vezi riječi katel. Također spominje da je bilo
bar 60 ashaba koji su se zvali Sad. Jedan od njih je bio Sad bin Abi Vakas. On je bio jedan od Ašra Mubašra i bio je postavljen kao komadant od Hazreti Omera radijallahu anhu i bio je uključen u sve događaje koji su trebali savjetovanja i slično. I izgleda da ova osoba koja se proturječila Hazreti Muslima od njegovoj hudbi je to uradila iz neznanja zato što nije shvatila o kojem se Sadu govori. Umjesto toga odmah mi je dao komentar na moju hudbu. Ja tada u toj hudbi nisam govorio o Sad bin Abi Vakas koji je bio muhadžir. Radije ja sam govorio o ashabu koji je bio ensarija. Osim ove dvojice postoji mnogo drugih ashaba koji su se zvali Sad. 60 ili 70 od njih. Sad o kojem sam ja govorio je bio Sad bin Ubada. Arapi su često davali isto ime i u jednom selu bilo bi dosta ljudi koji su nosili isto ime. I ako bi neko želio da nađe tu osobu, onda bi oni rekli ime oca te osobe također. Oni ne bi samo koristili Sad ili Seid, oni bi rekli Sad bin Ubada ili Sad bin Abi Vakas. Slično, ako ne bi mogli da nađu tu osobu po imenu oca, onda bi išlo prema tom nekom statusu ili titulama. A ako to ne bi mogli i dalje naći tu osobu, onda bi išli prema plemenu. I postoje razni dokumentacije u istoriji, ali historičari su rekli da oni kad govore o tom Sadu, govore Sadu iz Hazređ, to jeste Sad bin Ubada. I vrlo je lahko da vidimo da ova osoba koja je dala kritike u vezi hudbe moje, da je jednostavno pogriješila o kojem se Sadu govorilo. I bez razmišljanja je podigao ovaj komentar. I ovakvi komentari nam ne pomažu da povećamo svoje razumijevanje vjere. Ovo nam pokazuje jednostavno neznanje te osobe. Status hilafeta Hazreti Muslima dalje piše je da ako se osoba odvoji od hilafeta, ne može da bude progresivna i da ima koristi. Dalje Hazreti Muslima govori u vezi džamije u kojoj je govorio tu hudbu. Vjerovatno je bio u mešćidu Aksa. On kaže, čuo sam kada je Hazreti Halifatul Mesih prvi govorio, da li znate ko je bio prvi neprijatelj hilafeta? Odgovarajući na ovo pitanje, Hazreti Halifatul Mesih prvi je rekao, pročitajte Kur'an i znaćete da je to bio prvo Iblis. Uzvišeni Allah je postavio Adama za halifu, a njegov neprijatelj je bio Iblis. Hazreti Halifatul Mesih prvi je rekao, ja sam također halifa, a kogod je moj neprijatelj, on je Iblis. Hazreti Muslim Maud dalje govori, nema sumnje da halifa nije ma'mur, iako nije neophodno da on nije ma'mur. Hazreti Adam je bio ma'mur i halifa. Hazreti Davud je bio ma'mur i halifa. Obećani Mesija alejhi selam je bio ma'mur i halifa. Svaki poslanik je ma'mur i također halifa od uzvišenog Allaha. Kao što je svaka osoba halifa iz nekog aspekta, također svaki poslanik je halifa. Ali postoje tipovi halifa koji nisu ma'mur, ali ne postoji razlika da pokažemo pokornost ovim halifama i kao poslanicima, kao što smo pokorni poslanici.
Neophodno je da pokažemo predanost i poslušnost ovim halifima na isti način kao što bi to uradili prema poslanicima. Zaista postoji vrlo jasno objašnjenje da budemo poslušni oba dvoma. Osoba mora pokazati pokornost i poslušnost poslaniku zato što je on postavljen od uzvišenog Allaha i on donosi objave. Poslanik je centar tih Božjih objava i ispravnosti. Kako god, poslušnost halifi nije iz tog razloga da je on centralni dio tih objava i ispravnosti i čistoće. Poslušnost halifi je iz toga zato što je on postavljen da nastavi da prenosi te objave i misiju poslanika. I zato su mudri rekli da poslanici dobivaju ismeti kubra, dok halife dobivaju ismeti sugra. Hazreti Muslim Maud dalje kaže sa ovog mimbera na ovom petku gdje je on održavao tu hudbu u Kadijanu. Čuo sam direktno od halifatul Mesih prvog radijallahu anhu i rekao je: ne možete biti neposlušni meni samo iz toga što vi nalazite neke nedostatke koje su povezane za njegovu osobnost, osobite greške ako oni to nalaze u njemu. To jest ako on neku grešku napravi u svom privatnom životu, ne možete biti neposlušni meni kao jednom halifi. To ne možete uraditi zato što vam je Allah naredio tu poslušnost prema toj osobi koja je postavljena za halifu. Zaista onaj posao za koji sam ja postavljen je sasvim nešto drugo, a to je da uspostavim jedinstvo i da budete poslušni meni, to je neophodno. To je od Božjeg zakona da i poslanici imaju neke ljudske nedostatke i ovo je kao znak Božjeg jedinstva i poslanstva. Ovo je neophodno za reformu ljudi. Znači, na primjer, imamo sehvi seđdu. Ako osoba nenamjerno učini grešku u namazu, to nam je pokazano kako da je ispravimo sa tom sehvi seđdom. I ovo je znači greška koju i čak i poslanici mogu da učine u namazu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također učinio ovakve greške i onda bi uradio ovu sehvi seđdu. On dalje govori: sva djela su od poslanika su zaštićena od uzvišenog Allaha, a također za halifu uzvišeni Allah sva njihova djela zaštiti, sva njihova djela su za progres i napredak zajednice i islama. Halifa nikada neće uraditi grešku koja će da jednostavno bude protiv islama i protiv napretka islama. Ili ako bi ikada učinili neku grešku, to bi odmah bilo ispravljeno. Uzvišeni Allah je taj koji daje halifi ove instrukcije i zaštitu u svim tim djelima koje halifa radi da bi proširio i učvrstio islam. I kad bi halifa učinio tu ljudsku grešku, uzvišeni Allah je taj koji je dao obećanje da će je on da ispravi i zaštiti. Ukratko, što se tiče nizama, halifa nije taj koji radi tu zaštitu. Uzvišeni Allah dželešanuhu je taj koji je obećao i daje tu zaštitu. I zbog toga je rečeno da uzvišeni Allah je taj koji postavlja halifu. Kako god, ovo ne znači opet
da halifa ne može da uradi neku grešku. Što ovo znači jeste da će uzvišeni Allah da popravi tu grešku kroz tog halifu. Ili da Allah će da to jednostavno, iako halifa poučini neku grešku, Allah će da zaštiti i da se to ne proširi ili da ima neki uticaj na umet. Ako halifa ikada počini tu grešku, to je iza toga stoji ta neka mudrost da će uzvišeni Allah da to pretvori u progres. Znači, Allah kroz hilafet će da uvijek sve moguće da se okrene na progres zajednice. I nikada džemat neće da doživi nešto loše s tim. Drugim riječima, poslanici posjeduju oba dvije zaštite, Ismeti Kubra i Ismeti Sugra. Poslanici su centar koji oni šire poruku uzvišenog Allaha i oni su onaj najbolji uzorak tih objava uzvišenog Allaha. Također, onaj savršeni primjer bogobojaznosti. U svakom slučaju, da li halifa, da li to izgledalo da nekada jednostavno neke osobe su više pobožnije ili u tom nekom smislu, za nas je neophodno da budemo poslušni halifi. Nekada ljudi su odmah, ako neko spomene politiku od džamata u tom smislu, odmah postanu radoznali šta to znači. Inače, kad to kažemo politika i to nekako u normalnim situacijama, to se odnosi na neke negativne aspekte. I ovo je zbog političara koji su doveli svaku vrstu politike u vrlo negativnom smislu. Inače, to se pripisuje da je to neka loša riječ, jednostavno to nešto će prouzrokovati nešto loše, ta politika. Ili da jednostavno ti ljudi ne rade na iskren način. Istina je da definicija politike znači jednostavno da vrlo, to jest definicija je da taj sistem pravilno izvršava radnju. Drugo značenje je da politika je upotreba razuma kad izvršavamo nešto. Također, značenje je da imamo sistem koji zaštićuje od svih loših stvari, da uvijek koristimo razloge, razum i mudrost kad nešto radimo i da imamo jednostavno način da riješimo i internacionalne probleme sa ovim uputama. I to bi trebala da bude definicija politike. Ukratko, ova riječ trebala bi da nam daje pozitivnu definiciju. Kako god, kao što sam rekao, mi smo zaboravili pravo značenje riječi politika radi ponašanja političara i onda mi smo izvukli pogrešno značenje radi naših pogrešnih ponašanja i dijela kao političari. U svakom slučaju, Hazreti Musleh Maud koristi riječ politika u pozitivnom smislu u svojoj hutbi. Ona prouzrokuje značenje pozitivnosti, razumijevanja, razuma i tako dalje. I također jednostavno umijeće da možete da operirate taj sistem, da izvršavate sva pravila i uvjete. Hazret Musleh Maud dalje govori, pošto džemat je vrlo povezan sa time da jednostavno ispunjava sva pravila vjere, onda je vrlo važno da se i sva ta administracija treba da ispuni i sve da radi prema, svi odbori u džematu da rade prema uputama i pravilima.
U isto vrijeme, u isto vrijeme oni moraju da ispune sve upute vjere što se nalaže za članove. Znači halifa mora da daje upute za administraciju, također da jednostavno prenese vjeru ljudima i pravila vjere. I radi ovoga gdje je uzvišeni Allah spomenuo instituciju hilafeta u časnom Kur'anu. U časnom Kur'anu stoji وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ i da će im on učvrstiti njihovu vjeru koju je on odabrao za njih. I onda znači na način na koji halife prenose vjeru, mi znamo da je to uzvišeni Allah da to čuva. Ovo je hifazeti sugra, Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu govori, nekada halife mogu da imaju različito mišljenje, kao na primjer nekada bi Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu i Hazreti Omer radijallahu anhu imali različito mišljenje u vezi nečega. I do dan danas muslimanski umet se ne može da složi u vezi ovih nekih stvari, ali ovo su mali detalji vjere, ove stvari kojima se ne mogu da slože. Ali što se tiče osnovnih principa vjere, tu ne može da ima različito mišljenje. Halife, oni će uvijek da se slože sa ovim principima. Jer oni su oni koji su vođe koji donose svjetlost ovome svijetu. Onda osoba ako misli da je osoba koja je dala bejat i ona koja nije dala bejat, zakletvu, da imaju isti taj status, onda ovakve osobe nisu istinski razumjele ni shvatile svrhu džemata i svrhu zakletve i tog bejata. Što se tiče traženja savjeta, trebamo da imamo na umu da mi možemo tražiti savjet od osobe koja nema istu vjeru kao mi, ako je on ekspert u nekom. Znači ako je ta osoba ekspert u nekom pogledu nauke i tako dalje. Obećani Mesija alejhi selam u toku svog suda on je imao Engleza kao njegovog advokata, ali ovo ne znači da je on tražio savjete od njega u vezi poslanstva. Kada je bila bitka na Hendeku, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio savjet od Salmana Farsija i pitao je šta su ljudi iz njegove zemlje radili u toku rata. Hazreti Salman je rekao da ljudi u njegovoj zemlji oni iskopaju rov. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovo rekao da je odličan savjet i onda su iskopali taj rov. I zato se ova borba zove borba kod rova. Ali iz ovoga mi ne možemo reći da je Hazreti Salman imao bolje znanje od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa ni u ratu, jer mi znamo strategije i znanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u vezi rata. I znamo da Hazreti Salman nikada nije bio postavljen za vođu vojske, iako je dugo živio. I onda možemo da vidimo da nema uopšte, nije loše da mi tražimo savjet od nekih eksperata, iako nisu oni dio naše religije. Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu govori, on kaže, ja sam jednom bio bolestan i otišao sam kod doktora koji je Englez, ali to ne znači da sam ja otišao radi mog hilafeta ili savjeta u vezi hilafeta. On dalje govori, tražeći savjete od ovih doktora i tako dalje, to je savjet u vezi medicine. I onda recimo i da je dokazano da su pitali Hazreti Sada u vezi nečega, recimo da su tražili njegovo mišljenje, i tada ne možemo reći da je on bio
dio svih odluka i savjetovanja. Uopšte ne možemo da nađemo autentičan hadis u vezi toga. Mnogi hadisi govore da se on preselio iz Medine u Siriju. Prema pogledu ashaba, on se kompletno odvojio od muslimana. Iz ovih hadisa možemo, kad bi ashabi govorili u vezi njegove smrti, nisu pozitivno govorili. U smislu sve ovo što se desilo, njegov odlazak u Siriju i sve to, rečeno je da jednostavno zato što je on bio ashab koji je učestvovao na Bedru, da je to, on je sebe odvojio od drugih, ali na kraju on nije uzrokovao nikakvu podjelu u islamu ili nešto tako slično. I na taj način Hazreti Muslim Maud dalje govori, svi ovi hadisi i ta istorija nam pokazuje da njega drugi ashabi nisu više držali na velikom statusu koji on imao prije. Mi možemo da vidimo da ashabi nisu bili zadovoljni s njim, jer oni bi govorili da su meleci i džini učinili da on umre, jer to se inače ne govori tako, i kad je umro koristili su malo i još grublji jezik, što ja ne želim da spomenem. I onda da mi tvrdimo da neko može zadržati svoj status a da ne uzme bejat od halife, tu zakletvu, i da se može držati islama, vrlo je suprotno ovome što se desilo u vezi njega i suprotno učenju islama. I ovi kogod ima ovakvo mišljenje, totalno nisu shvatili svrhu bejata, svrhu zakletve. Hazreti Sad bin Ubada je preminuo u Huranu u Siriji 2,5 godine poslije kada je Hazreti Omer bio postavljen za halifu. Prema Alama ibn Ajlan Skalani, on je preminuo u Busri, grad koji se nalazi u Siriji, i to je bio prvi grad koji su muslimani osvojili u Siriji. Ima drugi hadis koji govori kako su ljudi saznali u Medini u vezi njegove smrti. Rečeno je da su neka djeca skakala u neki bunar i plivala, i onda su čuli da je neko rekao: ubili smo Sad bin Ubada, poglavicu Hazridža. Bacili smo 2 strijele prema njegovom srcu i pogodile su. Ovi su se dječaci preplašili i nikada nisu zaboravili taj dan. Ljudi su našli njegovo tijelo taj isti dan. On je vršio nuždu i nekoga je ubio tu. Hazreti Sad bin Ubada je preminuo u toku hilafeta Hazreti Omara radijallahu anhu. Kako god postoje različita mišljenja u vezi godine kada je on preminuo. Prema nekima preminuo je u 14. posle hidžre, dok drugi govore u 15. i 16. posle hidžre. Njegov mezar se nalazi u selu Maniha, blizu Damaskusa, i ovo se nalazi u Tabkatul Kubra. Hazur kaže: sada ću da spomenem 2 osobe koje su preminule i klanjaću njihovu dženazu u odsutnosti. Sejd Muhammed Server Shah Sahib je prvi. On je član Sadr Anjuman Ahmedija Kadijan. Preminuo je 8. januara u 85. godini. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. On je bolovao od raka i nosio se sa ovom bolesti na najbolji način. Nikada se nije moglo primijetiti na njemu. Izvršavao je sve dužnosti. Njegov djed je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama, a djed od majke mu je bio veliki učenjak i pjesnik. Dobio je ime prema iz sna njegovog djeda. Bio je školovan i radio je kao direktor škole i kao asistent u Visokom sudu. 95. kada se penzionisao, dao je svoj život u službu džamata.
94. Hazret Halifatul Mesih IV mu je dao mnoge dužnosti džematske. On je obavio umru. Do same smrti je služio na svim ovim pozicijama koje ga je halifa postavio i u raznim odborima je služio i bio je dio Sadr Enđumen Ahmedije. Bio je vrlo dobar u administraciji, kao što sam spomenuo, mnoge godine je služio. Jednom je Halifatul Mesih IV napisao da odlično izvršava svoje poslove i rekao Džezakumullah sanal džeza. Divim se tvome žrtvovanju bez ikakvog straha. I rekao je mašallah, imaš tako dobro oko za mnoge stvari. Nastavi da radiš ovako prema svojim programima i niko te neće zaustaviti. Halifatul Mesih IV se molio za njegovo zdravlje i dug život. Mnogi su pisali u vezi njegovog života kako je izvršavao posao kao u kaza sudu. Također njegov zet piše kako je redovno klanjao tahadžud i sve namaze na vrijeme i kako je bio pobožna osoba i uvijek išao u džamiju i kada je imao tešku situaciju i da korača, uzeo bi nekoga pod ruku, ali bi išao u džamiju. I uvijek u petak bi išao na vrijeme i bio bi u prvom safu. Boravio bi u džamiji posle akšama do jacije i to bi vrijeme provodio klanjajući namaze, nafile i zikr. On je bio musi i svi njegove sinovi i kćeri su također predani u službi džamatu. Njegov najmlađi sin služi u Nur bolnicu u Kadijanu. Oba dvojica zetova su također dali život u službu i oni su u Kadijanu. Uvijek se brinuo o gostima koji su boravili u Kadijanu i on je uvijek živio jednostavan i iskren život. Puno je predavao pažnje studentima u džamiji, da uzvišeni Allah uzdigne njegov status i njegovom potomstvu podari da koračaju njegovim koracima. Sharkat Gul Sahiba je druga osoba o kojoj ću da govorim. Ona je supruga od doktora Kureiši Latif Sahiba, kćerka od Maulana Abdul Malik Sahib. Preminula je u Rabvi 5. januara u 77. godini života. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hvala Allahu, i ona je bila musi, rođena je u Agri. Njen otac u to vrijeme je bio postavljen kao misionar u tom mjestu. Njen otac je bio tu misionar i onda posle su se preselili u drugo mjesto. Poslije podjele Indije i Pakistana odselila se u Karači. Tu je se obrazovala. Bila je uvijek odlična učenica i imala je veliki žar da služi u džamatu od malih nogu. Tu je bila Nasirat sekretarica i Karači i Nasirat, oni su bili na prvom mjestu. 1961. godine se udala za dr. Latif Sahib. On je tad još bio student na medicinskom koledžu i onda su se preselili u Veliku Britaniju. Kada je završio svoju školu u Velikoj Britaniji, univerzitet, pisao je Halifatul Mesih III. I halifa ga je upitao da se vrati u Pakistan gdje je bio postavljen u Fazli Umar bolnicu i ona se vratila sa svojim mužem i uvijek je sa velikim žarom i velikim zadovoljstvom radila uz njega sve i služila je u raznim odborima u Leđni. U toku njenog vremena svi su u Rabvi znali o njoj, i djevojčice i žene. Hazur kaže, kada je moja majka služila kao Sadr Leđna, predsjednica od Leđne u Rabvi, ona je bila njena generalna sekretarica i služila je 15 godina. Poslije toga je bila generalna sekretarica za cijeli Pakistan. 6 godina je služila. Radi slabog zdravlja morala je da umanji da radi za Leđnu, da služi, ali kad bi god mogla, ona bi što više se trudila. Ona je služila na raznim odborima oko 50 godina u džamatu.
i sve žene i djevojke koje su s njom radile samo imaju riječi hvale za nju. Ona je uvijek bila dobra prema svojim komšijama, uvijek je plaćala čandu na vrijeme, bila je tako prijatna osoba. Ove godine kad je bilo obavještenje da treba da doniramo za Vakfe Džedid, ona čim je to čula odmah je dala donaciju. Ovo je bilo prije nekoliko dana nego što će preminuti. Njen suprug piše da 50 godina njihovog braka ona je bila odličan primjer za kakva supruga treba, kakva ćerka treba, kakva majka treba da bude. Hazur kaže što njen muž nije spomenuo u njegovom pismu jeste to da je ona bila snaha za primjer. Hazur kaže ona je sve ove godine živjela sa svojom svekrvom, njena svekrva je i dalje živa i u bolesnim danima ona je uvijek pokušavala da se brine o svojoj svekrvi. Iako je bila bolesna duže vrijeme, ona je uvijek davala pažnju i što više je privređivala i u kući i u zajednici. I u bolesti nikada nije se žalila ni na šta. Bila je vrlo strpljiva. Imala je veliku vezu s hilafetom. Iza sebe ostavlja svog supruga, 3 sina i 2 kćeri. 2 sina i 1 kćerka su joj doktori. 1 sin je inženjer. Sva njena djeca su vrlo školovana. Ona je ovo sve uspjela u vrlo teškim situacijama i jednom njena kćerka je nju pitala zašto ona nikada ne stavlja nakit i ne pravi sebi neku lijepu odjeću. Ona je rekla što god ja skupim para, to ide za vaše obrazovanje. Ona je rekla jedino odjeću i nakit koji ona želi jeste da njena djeca se obrazuju, da budu vrlo dobre osobe, školovane i vrlo vrijedni članovi džamata. Često je sanjala vrlo istinite i snove koji su se ispunjavali. Njena djeca pišu da mnogi njeni snovi su se ispunili. Kada je njena kćerka trebala da bude primljena na medicinski koledž, predavala je na te koledže, ona je rekla svojoj kćerki da će taj koledž da primi jer je to vidjela u snu i to se tačno ispunilo kako je ona rekla. Imala je još mnogo tih snova i uz milost uzvišenog Allaha ona je bila vrlo pobožna žena i uvijek se brinula o svojim sestrama i o drugim ljudima. Njen sin Abdulmalik govori da je ona sve dala o sebe za servis u zajednici, službu u zajednici. Putovala bi na vrlo vrućem vremenu, ali nikada se ne bi nešto žalila u vezi toga. Za Bajram uvijek bi pravila neke slatko i slala svojim komšijama, da li oni bili blizu ili daleko. Uvijek bi govorila ako budemo predani svojoj religiji, uzvišeni Allah nas nikad neće napustiti. Njena kćerka iz Amerike piše kada sam se udala i izrodila djecu, ona bi me uvijek savjetovala da jednostavno napravim takvu atmosferu u kući da djeca žele više da provode vremena kod kuće nego da idu izvan kuće. Onda ona kaže kada sam bila na koledžu i ove neke djevojke su je bile loše se ponašale prema njoj zato što je ona bila Ahmedi. Ona kaže ja sam nazvala svoju majku i plakala sam joj. Ona kaže moja majka mi je rekla nemam razloga da ja plačem jer je ovo bilo stanje svih poslanika i ja trebam da se ponašam kako su oni. I onda je rekla ako ikada nešto proživiš radi Ahmedijata znaj da Allah nikada neće to ostaviti nenagrađenim. I da ću uvijek da položim svoje testove. Ona kaže ne samo da sam ja položila svoje testove, već ove koje su me uvijek bile loše prema njoj, one su sve propale. Da uzvišeni Allah
podigne njen status i da pomogne njenoj djeci da prate u njenim koracima. Da uvijek budu predani svojoj vjeri i da imaju jaku vezu sa hilafetom. Kao što sam spomenuo, ja ću da klanjam njihovu dženazu u odsustvu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر